Naredna kompozicija je nešto sasvim posebno. Prisustvovat ćete i uveličati premijerno izvođenje kompozicije za klavir solo iz ciklusa Jesen, iranskog kompozitora Fariborza Lačinija. Nismo navikli da slušamo klasičnu muziku istoka, ali u slučaju ovog persijskog Šopena uverit ćete se da muzika na istoku ima nekako direktniji pristup do čovekovog srca. Njegova muzika najbolje će ilustrovati put kojim savremena muzika treba da ide. Otvorite svoje srce i možda će vas njegova muzika očarati kao što je očarala i našu pijanistkinju Ana Mariju, zahvaljujući koje zvuci Persije dolaze i do Beograda.